Sve više mlađih građana Podgorice prima vakcinu protiv COVID-19, kaže za prvu medicinska sestra Maja Gardašević. Na punktu u Univerzitetskom sportskom centru primjetna je veća gužva nego prethodnih dana. Prema najnovim informacijama, broj vakcinisanih, punoljetnih vakcinisanih građana na teritoriji Crne Gore iznosi 47,1%, dok je svoju prvu dozu primilo 53,9% punoljetnog stanovništva Crne Gore. Gardašević napominje da ima dovoljno vakcina, i to tri proizvođača, Sinopharma, AstraZeneca i Pfizer. Najčešće uz razgovor sa doktorima dođe i do odluke koju vakcinu primiti. Ukoliko ste se već odlučili za Pfizerovu, onda bez zakazivanja možete biti vakcinisani u Univerzitetskom sportskom centru svakog dana od 8 do 20 sati. Nakon što prime prvu dozu vakcine, isti ti mladi ljudi kada nam dođu na samu revakcinu kažu pa dobro, to mi nije bilo toliko strašno. Neki od njih prijave da kažem blaže kliničke slike, neki kažu da uopšte nisu ni imali reakcija. Opet napominjem, sve to nekog prolaznog karaktera u vidu blage glavobolje, bola u ruci, prolazne povišene tjelesne temperature. Ali na kraju opet kažem, sve to kratkotrajnog karaktera. Od subote je počela vakcinacija trećom dozom. Treća booster doza će ići licima koja su 50+, da kažem, godina i kojima je prošlo 5 mjeseci od navršene druge doze, odnosno nakon što su se revakcinisali. Opet kažem, najčešće pitanje jeste šta primiti nakon revakcinacije Sinopharma. Naša preporuka, to jest Ministarstva zdravlja, Instituta za javno zdravlje i naravno naših ljekara iz Doma zdravlja Podgorica, svakako jeste preporuka Pfizerova vakcina. Treću dozu mogu primiti i mlađi, ukoliko imaju mali broj antitijela, a prošlo je makar 2 mjeseca od revakcinacije.